Selam aleyküm. Selam. Dobro nam došli. Bolje vas našli. Artize Bujrum. Dobro, došao. Bujrum, možeš sjesti malo ovdje. Evo ti ćeš ovdje. Ti ja bi za tamo, a babo ovdje. Šta ćeš, tako ti je to. Zajednički uspjeh kojim se jednako raduju medresa, islamska zajednica, porodica. Dobiti i imati Hafiza najveća je počast ovoga svijeta, titula stečena prije diplomiranja. Sama činjenica, kao što smo kazali, da je Allah Dželešanuhu baš njega počastio da bude prvi među, kazao bih, nekoliko stotina svršenika muške medrese koji je uspio da tokom svog školovanja, dakle prije diplomiranja, stekne titulu Hafiza Kur'ana, odnosno položi pred komisijom, dovoljno govori da se radi o posebnoj osobi. Ja ću kazati i dodati da medresa je ustanova i kolektiv koji se trudi svim svojim kapacitetima i silama da djecu motiviše u pravcu da ona krenu putem postizanja visokih ciljeva. Babu 13 godina čekao na sina i dobio od Allaha dar. Dobro. Uljudan, vaspitan, ume da poštuje, da cijeni roditeljice. Profesor Kur'ana poželio da se razgovor u kabinetu direktora nikada ne završi. Napor koji je on učinio da bi savladao HIFS je ravan završetku jednog fakulteta, ozbiljnog fakulteta. Znači, istovremeno je završio i srednju školu i fakultet. Iako mu fakultet faktički prestoji, ali je to jedan specijalni, da kažemo, fakultet. Taj napor je zaista tome ravan. Edin kaže mnogo vremena provodio u džami i čak ni kući ne bi išao da jede jer je imao samo jednu želju. Na kraju se sve isplatilo. Allah je dao pa je na kraju malo pobjede u tome. Allah je dao pa danas kada budem išao do hotela i izašao na ulicu, ljudi će mi gledati sa poštovanjem. Nije to zbog mene nego zbog uzvišene knjige uzvišenog gospodara. Allah će dati da kada budem u džami da će mi neko... da će mi neko poštovati i cijeniti, pa će mi dati da ja imam im, samo zbog knjige uzvišenog gospodara. Hvala Allahu. Fe innel izzete lillahi džemija. Doista je ponos, slava u Allaha, cijela. Cijela slava i ponos se nalazi u tome, to jeste u Allahu. Također, podrazumijeva se u Allahovoj knjizi. Ja sam vidio da je zapravo tu ponos i slava, ali ne među ljudima, nego misli se na ponos i slava kod Allaha. Edinovi prijatelji ponosni, sve je kažu neopisivo. Stalno se družim sa ovim Edinom i baš mi je drago što je završio ovaj HIFS napokon. Pa jako smo iz različitih krajeva, svi smo se uklopili ovdje, isto smo kao jedna porodica. Jer medresa nam to daje, imamo jer je ona škola internatskog tipa. Ovdje smo isto kao braća, znači koliko od kuće se osjećamo. I kad jedan nije tu, odmah nam nešto nedostaje. On je veliki trud uložio u tome i zaista... Znamo koliko je puta taj Kur'an prelistao i koliko je puta na časovima učio i koliko je puta sebi svoj san skratio i zbog tog hivza. I naravno da nam je drago, smatramo da je to je naš brat svakom smislu. Priča o mladom Hafizu svakako će na naslovnicu Softe. Jedan članak moramo odvojiti za našeg Hafiza, za naš ponos medrese, posebno našeg odjeljenja 4. razreda. O prijateljstvu, vjeri, medresi u emisiji prepuno emocija o 20 sati.